Kroz projekat unapređenja praktične nastave i obuke za studente prava i diplomirane pravnike, više od 400 studenata sa 8 pravnih fakulteta u BiH obavilo je praksu u pravosudnim institucijama u Bosni i Hercegovini. Već 2 godine u projekat je uključen i Pravni fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Pohađanje studentske prakse u pravosudnim institucijama za studente Pravnog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu dobra je prilika da nauče kako pravo funkcioniše u praksi, a samim tim i da upotpune svoja znanja, poručuje student 4. godine ovog fakulteta Nikola Čorlija. Veoma nam je značilo jer mi ovdje, prije što se bavimo praksom, imamo i također takmičenja, veliki broj nastavnih aktivnosti na koje idemo i pohađamo, ali ovdje smo imali priliku da vidimo kako to stvarno u životu može jedan akt da proizvodi dejstvo, kako službenici radi i da se motivišemo da se i mi nekada nađemo u tim institucijama. Predstavnici pravosudnih institucija kažu da su ponosni što su dio projekta unapređenje praktične nastave i obuke za studente prava i diplomirane pravnike, jer smatraju da je obavezno da mlade generacije pravnika obučavaju kroz studentsku praksu. Prošlo je otprilike nekih 50 studenata kroz neki mjesec i pol dana. Ta praksa je trajala 7 dana, tako da smo pokušali kroz sve oblasti koje tužilaštvo pokriva da studenti prođu i iskreno se nadamo da smo uspjeli u tome. Ono što nam je bitno od prvog puta bilo jeste da detektujemo sve oblasti koje ćemo u narednom periodu možda više obratiti pažnju. Studenti Pravnog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu već 5 godina pohađaju praksu u osnovnim i okružnim sudovima u Istočnom Sarajevu i Bijeljini, a u okviru projekta koji realizuje Nacionalni centar za državne sudove, ta praksa je proširena i na ostale pravosudne institucije, navodi dekan Pravnog fakulteta Goran Marković. Već sada u okviru sporazuma koji je taj centar ponudio, učestvuje negdje oko 35 pravosudnih institucija. Tu su i osnovni okružni sudovi, tužilaštva, okružni privredni sudovi. I do sada u okviru ovog projekta praksu je prošlo negdje oko 60 studenata pravnog fakulteta. Naravno, tokom ovih 5 godina to je znatno veći broj, ali sad govorim samo o ovom projektu koji je trenutno u toku. I mi smo neki dan potpisali sporazum sa sudovima i sa tužilaštvom u Trebinju, sa osnovnim sudom, sa okružnim sudom, okružnim privrednim sudom i sa okružnim javnim tužilaštvom i želimo na taj način da praksu proširimo i na taj dio Republike Srpske, zato što smatramo da je studentska praksa vrlo važna. Njome treba da budu obuhvaćeni skoro svi, a u sljedećoj fazi i svi studenti Pravnog fakulteta, iz dva razloga. Prvo, zato što smatramo da je jako važno da oni teorijski dio rada povežu sa studentskom praksom, da vide kako pravosudne institucije zaista funkcionišu i kako se zakoni zaista primjenjuju. I drugo, da kroz tu praksu, još dok su studenti, oni se preporuče budućim poslodavcima. Jer ako sudije, tužioci budu imali dobra iskustva u radu sa našim studentima, a do sad zaista jesu imali dobra iskustva, onda to otvara prostor našim studentima kad diplomiraju da vrlo brzo nađu zaposlenje, što je i do sad u ostalom bio slučaj. Od prošle godine Nacionalni centar za državne sudove ima uspostavljenu saradnju sa svih 8 javnih pravnih fakulteta u BiH. Cilj je, kažu, promovisati i podstaći dobru praksu i saradnju između obrazovnih i pravosudnih institucija. U okviru projekta koji je finansiran od strane Američke ambasade u Sarajevu, konkretno Ministarstva vanjskih poslova, mi provodimo aktivnosti zajedno sa partnerima, prije svega sa pravnih fakulteta, ali i unutar pravosudne zajednice, sa sudova, tužilaštava i pojedinačnim advokatima u saradnji sa advokatskim komorama na entitetskom nivou, na unapređenju metodologija i oblika praktične nastave za studente. Smatramo da je to jedna izuzetno dobra prilika da se praktična znanja i praktične vještine unapređuju i da studenti, pored tog teorijskog znanja koje dobivaju na Pravnom fakultetu od strane stručnjaka iz prakse koji su i najadekvatniji da prenesu to znanje, imaju mogućnost da sarađuju i da unapređuju svoje znanje i da samim diplomiranjem i po izlasku sa Pravnog fakulteta, ukoliko postoji mogućnost, interes, zasluga naravno za ulazak u pripravništvo i imaju nekakav brži i prohodniji put
i ulazak u pravosudnu zajednicu. U okviru projekta koji realizuje Nacionalni centar za državne sudove, studentsku praksu do sada je obavilo preko 400 studenata. Od toga 200 je prošlo pravnu kliniku, a 200 studentsku stručnu praksu u pravosudnim institucijama.